U okviru obilježavanja godišnjice bitke na Visu upriličen je u mjesnoj zajednici Babić i susjed sa članovima porodica, šehida i poginulih boraca. Na spomen obilježju na lokalitetu Visa ministar za boračka pitanja u vladi TK Bahrija Mehurić je položio cvijeće. Cvijeće su položile i delegacije općine, boračkih organizacija, komandanti operacije oslobađanja Visa, porodice poginulih boraca na Visu, brojni građani i izviđači iz Dobo Istoka. Pobjeda na Visu otvorila je mogućnost opstanka življenja na ovim prostorima, pobudile nade u skoro okončanje krvavog rata i golemih stradanja bošnjačkog naroda na prostoru općine. Zato ova kota za nas ima istorijsko i simboličko značenje slobode. O akciji oslobađanja Visa je govorio Bahrija Džananović, ratni komandant 212. oslobodilačke brigade Armije Republike BiH i jedan od komandanata akcije. Bile su tri tačke koje smo mi morali vojnici da riješimo. Bio je Vijenac, bio je Vis i bio je Becanj. Vijenac smo uspješno riješili, a onda smo se okrenuli prema Visu. Zamisao operativne grupe je bila veoma smjela. Godišnjicu obilježavanja oslobađanja Visa prigodnim programom su upotpunili i članovi udruženja mladih Sjedi Krš iz Babića. Oslobađanje Visa obilježeno je i malonogometnim turnirom, takmičenjem u gađanju lovaca udruženja Srndać i tradicionalnim boračkim druženjem.